Dosta vam je loših tura i nezadovoljnih vozača? Mi smo tu za vas. Kompanija Transink LaGrange Illinois pruža konsultantske usluge logističkim kompanijama. Povezujemo kompanije sa liderskim brokerima. Unapređujemo dispečerske usluge i pravimo detaljnu analizu učinka rada. Pružamo obuku dispečerima i pomažemo kompanijama da otvore preko okeanske kancelarije. I još mnogo toga, sve na jednom mestu. Zakažite besplatne konsultacije, pošaljite mail na ben@transinkllc.com. Ili pozovite 630-392-8888. Kompanija Transink LaGrange 630-392-8888.